Postoje trenuci, odluke i postupci kroz koje sazrijevamo kao društvo. Večerašnja odluka opozicije, kao i upravo izglasana odluka na elektronskoj sjednici vlade o odlaganju popisa za 3. decembar i jednog jedinstvenog stava, je upravo korak u tom pravcu. To je dokaz da sazrijeva nova politička svijest u kojoj je interes društva i države iznad svega, iznad partije, vjere i nacije. Možda ima i onih koji misle da je ovih mjesec dana bilo trošenje vremena i da smo bespotrebno odugovlačili proces. Za mene je ovo jako bitno za pomirenje Crne Gore i za sam proces pristupanja Evropskoj uniji, odnosno za jedan inkluzivan proces koji će nas mnogo bolje približiti evropskom načinu donošenja odluka. Na početku mandata smo upravo zbog toga i dali puni prioritet ovom procesu kako bi smanjili tenzije i veliku polarizaciju u društvu. Željeli smo da ovaj proces bude inkluzivan, a postao je najinkluzivniji mogući. Sve političke partije su bile dio ovog procesa, kao i nevladine organizacije i drugi činioci, kao što su i vijeća manje brojnih naroda i tako dalje. Svi su dali vrlo značajan doprinos. Vidjeli ste i da je dovelo do potpisivanja sporazuma. Na kraju parlament dao jedan veliki pečat glasajući sa 64 glasa za, odnosno jedinstvenu odluku u parlamentu smo donijeli. Sve se to desilo u izuzetno kratkom roku i za manje od mjesec dana uspjeli smo da zatvorimo jedan vrlo zahtjevan proces i da ga od nule dovedemo do toga da su praktično svi zadovoljni. Podsjećanja radi, postojali su sumnje da li ima dovoljno vremena da se izglasa novi zakon, da li ima vremena da se ponove javni pozivi i izaberu popisivači, instruktori, kao i da se obezbijedi potpuna kontrola procesa. Mislim da smo na sve izazove odgovorili u rekordnom roku i poslali jasnu poruku da su nam prioritet društveni konsenzus i interes građana. Imamo kontrolu procesa koja je neviđena do sad, znači nije postojala ni 2011. ni 2003. godine, na 5 kopalja većem nivou od tada i mislimo da je stvarno popis jedna tačka koja će kvalitativno da pokaže da smo napredovali kao društvo u posljednjih 10 ili 20 godina. Naravno, bilo je puno nedoumica da li je taj proces uopšte bio potreban ili ne, ali kao što sam rekao, vrijeme će pokazati da je bilo jako bitno da se krene u potpuno drugačiji pristup rješavanju problema i da negdje krenemo kao društvo u jednom potpuno novom vremenu gdje će donosioci odluka biti daleko odgovorniji i gdje se neće gledati samo kako da se iskoristi politički poen, već da se stvarno nađu rješenja na korist svih. Imali ste sastanak sa predstavnicima parlamentarne većine. Šta su oni kazali? Čuli smo samo jednog od lidera Koalicije za budućnost Crne Gore koji je kazao da je protiv odgađanja popisa. Hvala. Imali smo razgovor sa predstavnicima većine. Tačno je da je bilo rezervi po pitanju namjere DPS-a i dijela opozicije koja je najavila bojkot. To i ne čudi imajući u vidu sve ovo što se izdešavalo prethodnih dana, međutim, vlada je donijela drugačiju odluku i kao što kažem, mislim, dobar dio većine je uz ovu odluku vlade. Mislim da je stvarno, da će se pokazati da je to bila dobra odluka i da je ljudi koji su možda danas, možda i sa pravom bili skeptični, da će biti uvjereni da će biti sve okej. Mislim da je ovo odgađanje 3. decembra koje su prihvatili, upravo sam dobio informaciju da je predsjedništvo i DPS-a i SD-a, kao i da su vijeća manje brojnih naroda prihvatile tu našu ponudu i tu pruženu ruku. Mislim da je to jako bitno i da na taj način ćemo bez dodatnih troškova, mislim, uspjeti da postignemo jednu društvenu koheziju koja nije bila viđena, ja mislim, u zadnjih 30 godina u Crnoj Gori. Hvala vam. Evo kolega iz prve. Samo uzmite mikrofon na nas.
Nikola Đurović, Prva televizija. Možete nam kazati šta će se suštinski promijeniti ova 2-3 dana, u suštini koliko je odložen proces, odnosno kako vidite ovo je današnje saopštenje DPS-a i da li na neki način će se poslati neka poruka međunarodnim partnerima kada napokon počne proces da su do sada ovo najvjerojatnije bile neke obstrukcije i konstantni uslovi, jer moram podsjetiti da je danas i Monstat kazao da nema smetnji da popis počne sjutra i da bude sproveden po svim mogućim evropskim standardima. Hvala. Pa što se tiče međunarodnih partnera, najveća zabrinutost je upravo bila, i ona nas prati već duže od deceniju, je polarizacija društva koja je bila evidentna. I to je nešto što je bila uvijek prva tema kada razgovarate sa našim međunarodnim partnerima. Tako da je upravo ovakav način inkluzivnosti i negdje pružene ruke prema svima nešto što oni će definitivno da pozdrave. Već smo dobili poruke interno i bit će sigurno to dosta i vokalizovano ovih dana u medijima sa raznih strana, tako da mislim da je to jedan dokaz da smo kao društvo sazreli i da smo spremni za učlanjenje u Evropsku uniju u najkraćem mogućem roku. Pa evo, vidite da je Monstat kao profesionalna organizacija negdje dala svoj sud. Ne bih sada odapinjem otrovne strelice prema bilo kome i ne bih sada komentarišem da li je bilo ili nije bilo razloga. Ja stvarno mislim da je popis bio apsolutno spreman i sutra da počne. Opozicija nije delegirala svoga člana u komisiju koja treba da se bavi izradom softvera. Imali smo naravno 10 dana za to i nigdje u sporazumu to nije bilo navedeno kao nešto što mora da se desi prije početka popisa, ali evo mi smo izašli u susret još dodatnom jednom zahtjevu opozicije da se i specifikacija softvera desi i ja mislim mi smo već pripremili, Monstat, izvršna vlast su pripremili specifikaciju popisa, tu je i opozicija upravo dala svoga člana i taj član će da bude predsjednik te komisije, tako da će opozicija pregledati tu specifikaciju i ja mislim da će u sljedeći dan, dva moći da se izađe i sa tim negdje u medije i da objasne specifikaciju softvera. Mislim da to nije bilo baš potrebno da se desi prije popisa, ali ajde za dodatno neko nadogradnju i za izgradnju povjerenja između strana, mislim da je i to bilo neđe ljekovito i ja sam okej sa tim. Koleginice, izvolite. Ana Milačić, televizija Vijesti, uz dobronamjernu sugestiju da imamo pravo da pitamo, a da to ne bude uskraćivanje prava jedno pitanje ili više pitanja. Samo da se držimo teme. Naravno, teme. Dakle, kao što je rekla koleginica, gospodin Milan Knežević je rekao da su oni protiv odgađanja popisa za 3. decembar. Vi ste ipak odlučili da to bude 3. decembra. Jeste li vi previše popustljivi? Pa može se i tako gledati, da neko će me nazvati naivnim, neko će me nazvati previše popustljivim, neko će me nazvati raznim drugim imenima, ali vidite, vi kad pravite hrabre odluke uvijek ulazite u rizik da vas nazovu nekim pogrdnim imenima. Ja sam potpuno okej sa tim, ušao sam u politiku da bi promijenio stvari u Crnoj Gori, a ne da bih uživao u nekim benefitima ove pozicije. Mislim da su mnoge odluke ispred nas koje će biti neugodne i sigurno neće biti jednostavno donijeti takve odluke, ali sam spreman na to. I stvarno mislim da je takav pristup potreban da bi se stvari suštinski promijenile u društvu i da bi stvarno krenuli naprijed. Ali spomenuli ste skepticizam gospodina Kneževića, opet kažem, ne krivim ga previše, negdje i razumijem neke njegove stavove, ali mislim da stvarno je to povjerenje koje smo upravo izgradili između dijela opozicije koji je pozivao na bojkot, Vijeća manje brojnih naroda, vlade i drugih predstavnika vlasti, mislim da je to dragocjeno. I da trebamo stvarno svi negdje da vjerujemo da je ovo negdje prvi korak kako da se u budućnosti slične odluke i dešavaju. Znači, bit će mnogo odluka. Ovo je, vjerujte mi, negdje, koliko god da je ispolitizovana tema, ona nije toliko bitna u suštini za našu državu.
Biće mnogo težih odluka gdje će također biti potrebna jedna inkluzivnost i ja se nadam da ćemo replicirati jednu praksu iz ove. Još samo ovo, dakle vi ste danas više puta ponovili da su ispunjeni svi uslovi. Iz sporazuma iz DPS-a kažu spremni smo da damo doprinos kako bi ispunili se uslovi za popis koji će početi 3. decembra i da je ova odluka o odgađanju zapravo potvrda da nisu ispunjeni svi uslovi. Kako to komentarišete? Opet se ne bih sad prepucavao sa kolegama iz DPS-a, mislim da je najbitnije da su oni prihvatili odluku da se popis desi 3. decembra i da neće biti bojkota, to je mislim najbitnije za crnogorsko društvo u cijelini. Ne interesuje me čija je pobjeda, ko će da barjači i da kaže da je on sad najbolji, najpametniji, sve je okej, prihvatamo pobjedu svakoga. Najbitnije je da je država i društvo da su pobjedili i da neće biti polarizacije koja je bila najavljena ne samo u zadnjih mjesec dana, nego je to bio slučaj u zadnjih 2 godine. Ne znam da li znate da je popis trebao da se desi 2021. godine i da je trajala jedna konstantna kampanja o popisu, jedna velika tenzija koja jednostavno mučila građane. I negdje stvarno smo živjeli u nekom statusu noćne more, samo razmišljajući šta je taj popis, šta će onda nam donese i sa jedne, i sa druge, i sa treće, i sa četvrte strane. I mislim da je stvarno najbitnije da ostavimo jedan proces iza kraja i da 31. decembra stvarno svi otvorimo šampanjac negdje, samo da je taj proces završen. Nebitno koliko se ko izjasnio i kakvi će biti rezultati popisa. Pavlo Tašević, Antena M. Da li mislite da može bilo ko, pa čak i vi, da u ovakvoj situaciji nakon brutalnog miješanja Srbije i trogodišnje kampanje prosrpskih stranaka i crkve Srbije da obezbijedite regularan popis? I da li možete li za 3 dana ili za 30 dana da poništite taj pritisak koji je stvoren na građane? Hvala. Pa ja mislim da je jako teško da previše podcjenjujemo građane kada mislimo da nečija izjava može da utiče kako će se neko izjasniti nacionalno ili kojim jezikom priča ili koje vjere. To je prva stvar. Druga stvar, mislim da od kad je potpisan sporazum, da su stvarno politički činioci svi ispoštovali taj sporazum i da nije bilo kampanje. I mislim da je i to jedna vrlo bitna stvar, da su političari negdje stvarno stavili prst na čelo i rekli sebi da su pretjerali u svemu ovome i da treba da se stvarno ovaj proces negdje privede kraju. Treće, mislim da su kontrolni mehanizmi na tako visokom nivou da jednostavno ne postoji ni milimetar sumnje da može da se bilo šta uradi po pitanju podataka koji budu unešeni u sistem. Kao što smo rekli, na svakom koraku će biti kontrola, imamo i paritet popisivača, imamo i u komisijama članove opozicije, negdje imamo u jednoj opštini čak 16 članova komisije, znači svako je htio, svaka opoziciona partija, svaki član vijeća manje brojnih naroda, svi su htjeli da budu dio i Mostat je stvarno svakoga prihvatio. Preko svih mjera i preko svih normi smo prihvatili jedan nivo kontrole koji je neprikosnoven. Imamo tijelo u Skupštini koje će se danonoćno baviti, pretpostavljam, procesom popisa. Imamo i softver kojim će građani moći direktno da se uvjere kako su popisani na ta 3, uslovno rečeno, škakljiva pitanja. Imamo i kampanju koja je potpuno utihnula sa strane političkih stranaka od kad je politički sporazum potpisan. Ja stvarno mislim da smo, ne znam jesam li još šta zaboravio iz sporazuma, ali takav nivo kontrole ja mislim da je neprikosnoven i da nikad se nije desio ne u Crnoj Gori nego u Evropi. Koleginice, još jedno pitanje pa ćete vi. Izvolite. Biljana Matijašević, Vijesti. Rekli ste da neće biti troškova dodatnih. Da li to znači da se neće štampati novi popisni listići s obzirom, čini mi se da na postojećim piše novembar, a već se ulazi u decembar, početak popisa je u decembru. I drugo pitanje, da li Andrija Mandić bio protiv odlaganja popisa, pošto su ga jutros iz DPS-a prozvali da je direktni krivac zbog eventualnih neregularnosti u popisu i da li strahujete da će skratiti podršku vladi Nova srpska demokratija i Demokratska narodna partija? Možete li me podsjetiti na prvo pitanje? O troškovima, da. O
troškovima. Pa kao što sam rekao, ne želim da prihvatim radi bilo čijeg hira ili bilo kakvog političkog koraka da se povećavaju troškovi za državu. Jednostavno, to je za mene lično neprihvatljivo. I nikad se neće desiti više za našeg mandata, nikad se više neće desiti da se novac građana troši bespotrebno. Upravo zbog toga smo našli mjeru kompromisa da popis počne nedjelje 3. decembra, gdje nekako možemo da objasnimo da će se ipak koristiti referentni period 31. oktobar, a ne 30. novembar, jer imamo vikend, imamo tih 2-3 dana i to je negdje bilo i prihvatljivo, pretpostavljamo i Eurostatu i svima će biti prihvatljivo da je to bio jedan prelazni period od ta 2-3 dana i da to negdje možemo da objasnimo. Svaki dan poslije toga, jednostavno ponedjeljak, novi radni dan, nova radna sedmica, bilo bi neobjašnjivo zašto koristimo 31. oktobar kao referentni datum i upravo zbog toga sam rekao da je 3. decembar bukvalno zadnji moment do kad možemo da odložimo popis, a da nemamo značajno više troškove. I zbog toga sam i predložio jedno takvo odlaganje popisa, naravno uz muke koje će Monstat morati da prođe. Ti ljudi će danonoćno morati da rade na aneksima ugovora sa svim popisivačima, instruktorima i tako dalje. Mislim, ti ljudi su već na muke mjesecima, evo još ova 2-3 dana, još ovih će tu da budu vrlo intenzivno uključeni, poslije toga na terenu i ja se nadam da će i oni otvoriti taj šampanjac 31. decembra, da će njima da lakne poslije svega ovoga. Jesmo. Samo oko Nove srpske demokracije i Demokratske narodne partije koje su bile protiv. Gospodin Mandić je, ja mislim, stvarno zrelo sagledao situaciju i vidio dobronamjernost sa naše strane i upravo zbog toga je rekao da će podržati svaku odluku vlade koja bude dobronamjerna i koja nema neku skrivenu namjeru iza svega toga, već upravo ovo donošenje što šireg konsenzusa u društvu. Dakle, ne strahujete da bi mogli oboriti vladu? Ne. Samo mikrofon, izvolite. Dakle, lider Demokratske narodne partije Milan Knežević kaže da nije saglasan sa tim da popis počne 3. decembra, međutim stigla je brzo i reakcija iz Demokratske partije socijalista, oni su pozdravili vašu odluku, ali hoće li vlada snositi neke posljedice zbog donošenja ovakve odluke? Vidite, ja sam spreman da snosim bilo kakve posljedice. Ovo je dobra odluka za Crnu Goru. Dobra je odluka za društvo, dobra je odluka za građane. Ako to nekome smeta, nikakav problem. U svakom trenutku može da se pokrene inicijativa za smjenu vlade u Skupštini, znate koja je procedura, znate kako to već ide i mi smo potpuno u redu sa tim. Ali mislim da će, kada počne popis i kada se stvarno negdje, jer smo imali jednu takvu dobru energiju, ja vam ne mogu opisati, meni su kolege iz Monstata prenosile jednu energiju, poslije potpisivanja sporazuma, kada su građani, popisivači, instruktori, stvarno bili jedinstveni. I nije se gledalo ko iz koje partije, koga podržava, koje vjere, nacije i tako dalje, i da su nekako imali stvarno jednu dobru atmosferu. I meni je bilo žao samo tu atmosferu da negdje ta atmosfera nestane. I upravo tom atmosferom, jer to je ogromna količina ljudi, to je 3000 ljudi koji će učestvovati u ovom procesu. I oni će biti vjesnici nekog novog načina donošenja odluka. Možda smo i njih malo namučili, možda su malo rasporede pomjerali. Ja se ovim putem izvinjavam svima njima i nadam se da će imati razumijevanja za sve ove naše političare koji su po navici malo teški, ali evo, upravo donijeli smo jednu odluku na korist društva. Imamo još jedno pitanje, izvolite. Hvala. Dobar dan. Bez obzira što ste rekli za ovo oko troškova, da li ste spremni da opet za 5., 6. ili 7. odložite popis ako to bude neko tražio ili je ovo kraj svakog odlaganja? Hvala. Mislimo da je kraj svakog odlaganja jer potpuno smo spremni za popis. Evo imamo sad i člana komisije opozicije upravo delegirala. Mislim da on može brzo da pregleda
softver, odnosno specifikaciju softvera, tako da se i taj uslov koji nije napisan u sporazumu će se ispuniti i mislim da možemo stvarno da počnemo. Gospodin Boris Marković. Hoće.